mi nećemo ni pred kakvim pritiscima popustiti. Mi od svojih ciljeva odustati nećemo, tim prije što je i najnovije događanje potvrdilo da je i Hrvatska i HVO i muslimanska strana potpisala Vance-Owenov plan i zaklinjala se da je to jedino rješenje, a sad su se sukobili u čitavoj centralnoj Bosni i ja bih rekao i na čitavom toku Neretve, od Konjica pa do Čapljine, što govori da je samo Srebrenica jedan bio medijski povod, jedna možda tačka koja je trebala da odigra ulogu pozorišta za celu planetu. Da bi se i dalje Srbi satanizovali, a da privuče pažnju i da maskira ono što se događa u 13-14, evo noćas i Zenica je u totalnom ratu, muslimani i Hrvati se tamo tuku, da bi se maskirala namjera oni koji su programirali da se stvori velika Hrvatska, da se odvrati pažnja od toga i da se izvrši genocid sada i nad muslimanskim, a ne samo nad srpskim narodom.